Današnji prijem predstavnika đačkih parlamenata kod predsjednika opštine Šid Zorana Semenovića otpočeo je malo drugačije nego do sada. Naime, predsjednika je interesovalo koliko deca poznaju opštinu u kojoj žive, pa im je postavljao razna pitanja. Od toga koliko naša opština ima sela, jezera, reka, graničnih prelaza, do toga ko su znameniti Šiđani, kada su živeli i stvarali i koji su istorijski datumi vezani za našu opštinu i zašto. Deca, nažalost, nisu pokazala baš zavidno znanje, tu i tamo poneko je znao odgovor. Drugi deo susreta protekao je u pitanjima koje su predstavnici đačkih parlamenata postavljali predsjedniku. Između ostalog, koji je posao predsjednika i da li je teško voditi jednu opštinu, pa koja mu je omiljena knjiga, gde je išao na matursku ekskurziju i kad će promeniti podlogu u sportskoj hali. Već po tradiciji, mališani iz predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja, ovoga puta predstavnici iz Novog vrtića Roda, poklonili su predsjedniku svoje crteže na temu dečijih prava. Predstavnici lokalne samouprave, među kojima su bili, pored predsjednika i njegovih saradnika, i Tihomir Stamenković, predsjednik Skupštine opštine Šid, i Cvetin Aničić, član opštinskog veća zadužen za kulturu, uručili su deci povodom dečije nedelje prigodne poklone u vidu knjige.